Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Pripadnici policije u Staroj Pazovi uhapsili su 34-godišnjeg DG iz Beograda zbog osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja odgovornog lica. On se tereti da je kao vlasnik i odgovorno lice Agencije za registraciju vozila primio značajnu sumu novca za uplatu polisa osiguranja koje je izdavao pravnim i fizičkim licima, a novac se nije uplaćivao osiguravajućim kompanijama. Posle zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, DG je određen pritvor do 30 dana. A pripadnici policije u Sremskoj Mitrovici zatekli su dvojicu muškaraca starosti od 34 i 29 godina sa područja Sremske Mitrovice u noćnim časovima prilikom provale stana. Oni se terete da su pokušali da opljačkaju stan tako što su ušli preko terase na koji su se popeli uz pomoć merdevina. Kod osumnjičenih su pronađene rukavice, baterijske lampe i radio stanice. Osumnjičenima je određena mera zadržavanja do 48 časova, nakon čega su uz krivičnu prijavu za krivično delo teška krađa u pokušaju privedeni u osnovno javno tužilaštvo na saslušanje. Prelazimo na agencijske vesti. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković poručila je danas u Sarajevu, gde boravi u prvoj bilateralnoj poseti nakon što je ponovo izabrana za predsjednicu parlamenta, da Srbija vodi politiku mira, stabilnosti i pomirenja. Gojković je istakla da očekuje da će susreti na najvišem nivou dati posticaj intenziviranju saradnje između parlamenta i doprineti razvoju ukupnih odnosa dve zemlje. Kako se navodi u saopštenju Skupštine Srbije, Gojković je naglasila da upravo parlamentarci kao izabrani predstavnici građana mogu dati značajan doprinos za unapređenje odnosa Srbije i Bosne i Hercegovine, kao i u čitavom regionu. Nakon zajedničkih akcija vojske i policije i pojačane kontrole granice prema Bugarskoj i Makedoniji, broj migranata koji ulazu u Srbiju se smanjuje, izjavio je danas u Subotici ministar Aleksandar Vulin i istakao da su zahvaljujući tim akcijama presečeni i mnogi putevi krijumčara. Vulin je tokom posete prihvatnog centra u tom gradu ponovio da svako ko hoće legalno da uđe u našu zemlju ima pravo da zatraži ulazak, ali na ilegalan način niko nema pravo da uđe. 1. jula ove godine stupio je na snagu novi zakon o izvršenju i obezbeđenju kojim su izvršitelji preimenovani u javne izvršitelje, čime se potenciraju njihova javna ovlašćenja. Glavna novina zakona je da je izvršiteljima proširena nadležnost i to tako što su izvršitelji sada nadležni za sprovođenje celokupnog izvršenja. Sud će u buduće samo donositi rešenje o izvršenju, a izvršitelji će sprovoditi. Izvršitelji su od januara nadležni i za naplatu sudskih taksi. Stari komunalni predmeti i svi drugi stari predmeti prešli su u nadležnost izvršitelja, gde su se poverioci o tome izjasnili. Stupanjem na snagu novog zakona, javno izvršiteljska tarifa je znatno smanjena u odnosu na prvobitnu tarifu izvršitelja i ona predviđa niže tarife za manja potraživanja. Za potraživanje do 12.000 dinara odluka izvršitelja će se naplaćuje 1.800 dinara, a od 12 do 30.000 dinara ona iznosi 2.640 dinara. 18-godišnjem staropazovčaninu Nikoli Volinoviću, koji se leči od karcinoma karlice, hitno su potrebni davaoci krvi za izdvajanje trombocita. U pitanju je krvna grupa nulta negativna, a testiranje davaoca će se vršiti od danas do 29. jula na Institutu za transfuziju krvi u Beogradu. Poželjno je da davaoci budu zdravi muškarci od 18 do 50 godina starosti, koji ne uzimaju bilo kakvu terapiju, ili žene iste dobi koje nisu imale trudnoću i čija težina prelazi 65 kg. Svi koji žele da budu dobrovoljni davaoci, a ispunjavaju navedene uslove, mogu se javiti Pavlu Rakonjcu na broj telefona 066 940 493 0 radi dogovora i organizacije odlaska. Cilj manifestacije Srem u srcu jeste da se podsjetimo kako je nekada bilo u Sremu, a to je i prilika za one koji nisu otputovali na odmor da uživaju u lepom događaju, rekao je u Novim Banovcima Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, na manifestaciji Srem u srcu, koji je organizovalo udruženje Eko Ban uz pomoć Staropazovačke opštine, turističke organizacije, mesne zajednice Novi Banovci i restorana Priča. Dragana Zorić Stanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, izjavila je na manifestaciji koja se prvi put organizuje u Novim Banovcima da izlaže 20 izlagača i da se vidi da Srem živi i udruženo radi. Slavko Savić, vlasnik restorana Priča, je na otvaranju uručio zahvalnicu predsjedniku Radinoviću, a u izjavi za medije obećao je da će Srem u srcu postati tradicija. Nastupili su amateri kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca i amateri iz Batajnice, a uveče je nastupila grupa Gara Visokak.
Malobrojni živi učesnici narodno-oslobodilačke borbe, njihovi potomci, predstavnici političkog života Vojvodine i Staropazovačke opštine okupili su se u Vojki obeležavajući slobodarsku i antifašističku tradiciju sela i 70 godina od organizovanja prve partizanske slave. Jedno od najvećih sela u Sremu i Vojvodini, čiji su žitelji listom učestvovali u antifašističkom pokretu, dalo je bezmalo 300 života u toj borbi, a toliki broj meštana koji su se borili u partizanskim jedinicama je preživeo rat uključivši se aktivno u izgradnju sela i Nove Jugoslavije posle rata, čulo se na Svečanoj akademiji povodom vojačkih partizanskih vatri. Na Akademiji u Domu kulture o fašizmu i partizanskom pokretu kao antifašističkom otporu govorio je publicista Petar Šušnjar. Položeni su i venci i cveće na spomenike žrtvama fašizma. Ekipa Jorge i drugari iz Stare Pazove osvojila je prvo mesto na turniru u malom fudbalu Vojki koji je završen u subotu. Oni su u finalu savladali ekipu Diskon Pića Trio također iz Stare Pazove sa 3-2 i nakon penala, a u regularnom toku bilo je 0-0. Treće mesto osvojili su fudbaleri Johnny Walker koji su pobedili ekipu i Tito također na penale ukupnim rezultatom 4-3, u regularnom toku bilo je 2-2. Pobednik u turnira, pored pehara, pripala je novčana nagrada u visini od 70.000 dinara. Drugoplasirani tim je dobio 20.000, a trećeplasirani 10.000 dinara. Na turniru je učestvovalo 17 ekipa, a ispratio ga je veliki broj gledalaca. Veliku pomoć u organizaciji turnira pružili su opština Stara Pazova, mesna zajednica Vojka i brojni sponzori. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Povremeno se očekuju obilniji grmljavinski pljuskovi. Maksimalna dnevna temperatura u Staroj Pazovi 28 stepeni. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.